Što se tiče ove tačke, kao i naredne dvije tačke, ja mislim da ćemo mi ući polako u nešto što se zove konceptualno neslaganje, kako pristupiti budućem djelovanju kako grada, tako gradske uprave u okviru, u okviru naše lokalne zajednice, a sve posmatrajući iz ugla korone, krize u kojoj se nalazimo i svega ostaloga. Iskreno da kažem, u protekloj godini bilo je dosta debate kad je u pitanju sama gradska uprava i bili su neki ljudi koji su smatrali da u tom periodu treba da se stane sa onom što se naziva investicija u gradu Banja Luka, da grad Banja Luka treba da vodi računa isključivo o onome što su njeni prihodi i da finansira one osnovne ili elementarne obaveze. Ja se nisam bio saglasan sa tim i ono što mi je bilo drago, tu je postojalo isto mišljenje kada je u pitanju sam gradonačelnik i odlučili smo da u 2020. godini ne odustanemo ni od jedne investicije. Kad kažemo da ne odustanemo ni od jedne investicije, to je vrlo bitna stvar, posmatramo prije svega ne iz ugla budžeta, već ljudi koji rade i žive u gradu Banja Luka, prije svega privrednika, jer ono što su za nas troškovi, za nekoga su prihodi. Drago mi je da imamo ova izvještaja koja je sastavila nova gradska administracija, tako da kada je u pitanju vjerodostojnost samog izvještaja, ne može niko da postavlja pitanje vjerodostojnosti samog izvještaja. Drago mi je da je izvještaj urađen objektivno i da su prikazane sve informacije koje su bitne da možemo da argumentovano raspravljamo o ovoj temi. Što se tiče samog budžetskog suficita, budžetski suficit nije povremena pojava koja se dešavala, već je to nešto što je bilo standard od 2016. godine. U samom izvještaju koja je dostavila nova gradska uprava je dostavljeno da budžetski suficit do duše najmanji je ostvaren 2016. godine, da je ostvaren 2017., 18., 19. i 20. čak je ostvaren veći budžetski suficit u odnosu na 2019. godinu. S druge strane, čuo sam neke diskusije koje bi bile vrlo interesantne u ekonomskim krugovima, pa možda bi neko mogao dobiti, neću reći Nobelovu nagradu, ali sigurno napisati članak i objaviti ga u istaknutom međunarodnom časopisu u nastojanju da se objasni da suficit je nešto što je loše. Ja prvi put u svom životu čujem da kad ostvarite višak prihoda u odnosu na višak rashoda, da neko kaže ljudi ovo ne valja. S te strane bi to bilo vrlo interesantno da se napiše jedan takav članak. Siguran sam da bi u regionalnim i međunarodnim krugovima privukao pažnju, jer svaka firma, privredni subjekat, taj grad Banja Luka je prije svega jedna vrlo moćna firma, teži da ima situaciju da mu je priliv na žiro račun veći od onoga što se naziva odliv. Prvi put čujem i dolazim do zaključka da ćemo mi vjerovatno se nadati, očekivati i biti radosni ako 2021. završimo sa deficitom. Konceptualno ja sa tim nisam saglasan, suštinski meni je drago što je suficit, a suficit kao takav sigurno predstavlja potvrdu jednog domaćinskog poslovanja. 2016., 2017., 18., 19., 20. i to je ono što je dobro. I ja ne očekujem nikakve aplauze. Onaj ko se bavi profesionalno gradom Banja Luka, ko vodi grad Banja Luku na profesionalan način i treba da ostvari suficit. Ali s druge strane želim da imamo minimum ekonomske korektnosti, pa kažemo da ako je ostvaren suficit, da je to nešto što je dobra stvar. Ono što želim još da kažem jeste šta suficit predstavlja za građane. Suficit kao takav ne treba da predstavlja tema ili da bude tema samo rasprave unutar skupštinske sale, već da vidimo šta suficit predstavlja za onog čovjeka koji živi u gradu Banja Luka. Ispred sebe držim dokument, prijedlog budžeta za 2020. Ja se izvinjam, u ime kluba. Da, da. Prijedlog budžeta, je li prošlo 5 minuta? Prijedlog budžeta za 2021. godinu. Također, ovaj dokument je sastavila gradska uprava i kaže ovako na strani 13, pardon, 10. Kako još uvijek nije poznat finansijski rezultat za 2020. godinu, budžetu je planiran samo neutrošeni suficit ranijih godina i neutrošena namjenska sredstva iz 2020. godine. Da prevedem,
Kolege, vi niste planirali u budžetu nikakav suficit. Ako se sjećate diskusije tad kad sam ustao, odgovorno sam rekao da suficit, da će biti suficit i da onaj koji će biti raspoloživ za namjenu će se kretati između 1 milion i 2 miliona. Pogriješio sam, on je 2,5 miliona. Šta znači ta 2,5 miliona i šta znači taj suficit za građane Banja Luke? Znači naknada za porodilje. Tada sam vam rekao da ćete iz suficita moći isplatiti naknadu za porodilje i to je suficit grada Banja Luke i to je rezultat domaćinskog poslovanja. On također znači ona podrška za zdravstvene radnike o kojima smo pričali. A isto tako znači da ćete lakše isfinansirati onaj nedostajući dio sredstava od 800.000 konvertibilnih maraka za besplatne udžbenike. To je suficit grada Banja Luke. Ali nemojte da objašnjavamo da na računima grada Banja Luke nisu ostala sredstva. Kad ste sami dostavili dokument u kom piše da je ukupni suficit gotovo 7 miliona, a 2,5 miliona je neraspoređeni suficit i isti se može koristiti da se isplati podrška zdravstvenim radnicima i da se isplati naknada porodiljama. Ja molim gradsku upravu da nas kao odbornike uvažava. Skupština grada Banja Luke nije švedski sto. Pa da kažete ja ću ispuniti ove odluke, a neke druge odluke neću ispuniti. Kako insistirate na besplatnim udžbenicima i na tim politikama, dozvolite da mi insistiramo na ovim stvarima. Ali tada se nastalo objasniti da je naš osnovni cilj da budžet grada dovedemo u kolaps i rekao sam da ćete imati suficit. Vjerujem da mi vjerujete, ako hoćete možete pogledati snimak. I da iz samog suficita malte ne možete to isfinansirati i dobili smo podatke da imate suficit. I to je suficit grada Banja Luke. Za građane suficit grada Banja Luke podrazumijeva podršku zdravstvenim radnicima, podrazumijeva isplatu porodiljama i podrazumijeva nedostajuća sredstva za besplatne udžbenike. I to je ono što treba da zapamte građani grada Banja Luke. I nekorektno je da se kaže, a ja ću vjerovati da je to radi neinformisanosti, da na računima nije bilo ništa. U istom ovom ovdje dokumentu, strana 23 ili koji je, piše da je 31.12.2020. na računima grada Banja Luke bilo bezmalo 22 miliona konvertibilnih maraka. Nije bila ni jedna obaveza koju nismo isplatili kao gradska uprava. I to su stvari na kojima smo insistirali. Ali ja vas sad molim, ako se pokazalo da postoji suficit, ako se pokazalo da postoje sredstva koja ima i da postoji finansijska potentnost grada Banja Luke, da zdravstvenim radnicima isplatimo i pokažemo onu podršku koju oni zaslužuju i da isplatimo ono porodiljama što smo usvojili, da to i uradimo, a ne da dovedemo sebe u situaciju da vi zauzmete neki čvrst stav kao gradska uprava da to nećete da radite, pa da onda se mi prepucavamo preko skupštine. Ali ja postavljam pitanje koja je suština da dolazimo mi na skupštinu, izglasavamo pojedine tačke, a onda imate situaciju da resorna odjeljenja ili kabinet gradonačelnika odluči šta će od toga provesti, ove ostale stvari neće provoditi. Pa što će dolaziti ja na skupštinu? Zašto da dolazim ja na skupštinu? I tada i sada sam govorio, kako sam rekao da će se pojaviti suficit, ja sam apelovao i molio da zajednički prigrlimo te amandmane i da to budu politike grada Banja Luke. Ako smo čestitali na besplatnim udžbenicima, i ako se slažemo da to realizujemo, ja očekujem da i vi čestitate na ovim stvarima vezano za zdravstveni sektor i vezano za porodilje i da to bude naš zajednički projekat. A ovaj dokument je samo potvrda toga da su sredstva ostala na računu grada Banja Luke, vi ste ga pisali i da se pojavio taj suficit o kojem smo tada govorili da se to može isplatiti. E to je suficit grada Banja Luke i to građani grada Banja Luke treba da zapamte. Po meni. Hvala.